Nekadašnjem lideru bosanskih Srba Radovanu Karadžiću danas se u Haškom tribunalu sudi za pokušaj genocida i drugih zločina za vreme rata u Bosni i Hercegovini. Uz tvrdnju da je Karadžić glavni arhitekta počinjenih zločina, tužilac Alan Tiger uvodno izlaganje započeo je čitajući citate Karadžićevih izjava. They will disappear. That people will disappear from the face of the earth. Unquote. Karadžić je odbio da prisustvuje početku suđenja uz obrazloženje da nije imao dovoljno vremena da se pripremi. U Srbiji Karadžićev brat Luka, pravnik po obrazovanju po profesiji preduzetnik, sada je posvećen novoj ulozi, odbrani svog brata. Susreli smo se u kafeu na Dorćolu, jednom od najstarijih delova Beograda, nedaleko od njegovog porodičnog stana. Radovan Karadžić je u Hagu suočen sa veoma teškim optužbama, uključujući i genocid i etničko čišćenje. Da li mislite da je on odgovoran za ono za šta se tereti? Ne, apsolutno ne. Ni po jednoj tački kojom ga tereti optužnica Haškog tribunala. Mislim, možemo dati i obrazloženja ako vas interesuje, a to je sigurno posebno po komandnoj odgovornosti, kako ga tereti po svim tačkama, po komandnoj odgovornosti, da on nije mogao da bude odgovoran, niti zna šta se dešavalo na terenu u tom nesrećnom ratu u Bosni i Hercegovini. Ja ne kažem da nije bilo nekih zločina, bilo je zločina na sve tri strane, i sa srpske strane, i muslimanske i hrvatske. Ali to su bili pojedinačni zločini, to se znaju imenom i prezimenom ljudi koji su napravili te zločine i oni su u 90% slučajeva, što se Srba tiče, procesuirani. I tu je dosta bilo, ja kažem, zločina, ali dosta je bilo i osvete. Jer zamislite vi kad dođe vojnik kući, Srbin, i nađe da mu je u kuću sve poklano na najbrutalniji način, bez glava, nađe porodice, zapaljene kuće, ugljenisana tela, on to iz njega samo izvire ta žudnja za osvetu. I verovatno iz toga se dešavali neki zločini. Ali da moj brat bude odgovoran za to, naravno da ne može, jer to su ljudi koji su se bili otrgli kontroli. A drugo, kako može biti odgovoran po komandnoj odgovornosti ako je više od 50% vremena proveo na raznim pregovorima, počeo od 1992. godine, znači od Lisabonskog sporazuma, pa onda sa raznim kontakt grupama, sa predsjednikom Miloševićem, sa Hrvatima, Tuđmanom, dole sa Hrvatima, Bobanom i ovim koji su bili, i ostalim faktorima koji su dolazili u Bosni i Hercegovini. Znači, bio je mnogo na putu. Dakle, kako je on mogao da zna šta se dešava u nekom delu Bosne i Hercegovine koji je zahvaćen ratu. Predstavnici organizacija nesrpskih žrtava iz Bosne i Hercegovine, kao što su Majke Srebrenice, smatraju vašeg brata glavnim krivcem za ono što se dogodilo. To je manipulacija sa tim porodicama žrtava, manipulacija od strane sarajevskih lidera. To oni ne vide glavnog krivca Radovana Karadžića, nego glavnog krivca hoće Srbe da osude. Hoće da prebace svu krivicu na Srbe. Ako ćemo do toga, onda govore, kaže, veli, najviše su stradali muslimani. Ja ne kažem, ne sporim da nisu. Ali kako su najviše muslimani stradali? Muslimani su se borili protiv Srba, borili se protiv Hrvata i borili su se između sebe. Vi znate, sa snagama Fiketa Abdića u Cazinskoj krajini, da to bio jedan žestoki i krvavi rat. Zašto Radovan Karadžić odlaže svoje pojavljivanje pred sudom? Zašto odlaže? Pa naravno zato što nisu mu dali dovoljno vremena da se pripremi. Moj brat je od maja mjeseca do danas dobio preko 1.300.000 stranica. I sad kad neko kaže da moj brat nije kooperativan, to jednostavno nema veze sa istinom. Moj brat je pokazao svu kooperativnost, pristao je da mu Haški tribunal dostavi svu dokumentaciju u elektronskoj formi, čak i mnogo materijala ima na engleskom jeziku, on govori engleski jezik, ali ne znam da li je on toliko potkovan da razume neku pravnu terminologiju ili sudsku terminologiju. I zamislite vi koliko je, znači, materijala on dnevno dobijao, po 3-4 hiljade stranica on dnevno dobijao od maja. Ko je taj čovjek, ko je taj mozak danas u svijetu da može toliko materijala da pročita, a ne da ga prouči? Nije tražio godine i godine. On tražio 10 mjeseci, maj, jun mjesec, to je jedan razuman rok, a on
traži da se pripremi da iznese istinu, da se istina vidi, da se dokaže istina. On je tamo nemoćan. Jednostavno, mogu da urade od njega šta hoće, mogu da gubi, mogu da ga osude na doživotnu robiju, mogu sutra da ga pušte sve, ali njegov je cilj da on iznese istinu, a ta istina će biti bolna po mnogoga. Da li je vama i vašoj porodici ponuđena pomoć od strane Republike Srpske i Srbije? Ne, apsolutno ništa. Niti je nuđena pomoć, niti su nam dali kakvu pomoć, ne nama, ni porodici Radovanova, ni čak Radovanov nisu dali nikakvu pomoć, što mislim da su bili u obavezi, posebno u obavezi Republika Srpska. Jer ako uzmete vi situaciju kako se ponašaju Hrvati i Hrvatska država prema njihovim optuženicima koji su u Haškom tribunalu, to je nebo i zemlja. Oni onima mnogo dobro vode računa, oni ih finansiraju, oni finansiraju porodicu, oni finansiraju put te porodice tamo, sačeka ih neko iz ambasade, pa ih odvezu kolima do pritvorske jedinice, pa ih prihvate nazad, pa snose njihove troškove, putne i noćenje, tako, ovamo nema ništa, apsolutno ništa. Republika Srpska je osnovana pod liderstvom vašeg brata. Da li mislite da se on danas kaje zbog odluka koje je donosio? Ne, apsolutno ne kaje se ni zbog čega i nema zbog čega da se kaje. Naprotiv, on se ponosi i on će ostati u svetlim stranicama srpske istorije, tako da nijednog momenta, niti se kaje, nijednog momenta nema čega da se stidi.